Mislim da je izuzetno značajno da je Bosna i Hercegovina potpisala memorandum o pristupanju zajedno sa Evropskom unijom EP7 programu i koji je jedan od najznačajnijih programa za Bosnu i Hercegovinu. Ono što moramo reći da je to program koji je Bosni i Hercegovini omogućio da učestvuje u brojnim projektima koji se finansiraju iz Evropske unije i za nas je to nešto što je izuzetno značajno u fazi u kojoj se Bosna i Hercegovina nalazi. Ako imamo u vidu da je taj projekat ili program bio negdje cirka 50 milijardi eura, onda moramo reći da je to zaista program koji omogućava svima da povuku značajna finansijska sredstva. Ministarstvo civilnih poslova je, zahvaljujući prije svega ambasadi Austrije, uspostavilo kontakt tačke u svim univerzitetima u Bosni i Hercegovini preko kojih ostvaruje sve one ciljeve i interese koji su zacrtani sa ovim programom. Austria has been supporting the Ministry of Civil Affairs and especially in the research field and in the higher education field with large amounts of money to allow Bosnia and Herzegovina to join in the European research area and to therefore be part of this international cooperation and know-how transfer. We have spent 1.1 million euros to help the Ministry of Civil Affairs create the necessary capabilities, building, national contact point, national focal points, so that your public universities, your researchers can participate in the European framework program. Ono što je vrlo bitno u okviru tih kapaciteta Ministarstva civilnih poslova da je uspostavljena decentralizovana NCP struktura koja je izuzetno značajna za dalje i razvoj i jačanje ovih kapaciteta. Mislim da Ministarstvo civilnih poslova iz dana u dan ima sve veće kapacitete i da će moći, da kažem, da odgovori potpuno svojim nadležnostima koja su u ovom trenutku i predviđena za njegovu ulogu.